Ata je, braćo, Ata ibn Abi Rebah, je najučeniji tabin po pitanju hadža. Čak ima jedna risala sakupljena preko 800 stranica, obredi po rivajetima Ata. Kad bi rekli da je Ata među par najučenijih ljudi koje je uzvišeni Allah stvorio na zemlji, po pitanju hadža ne bi smo pogrešili. Na hadžu bi glasnik povikao, ne smije niko izdavati fetve mimo Ata. Ata je tu i niko drugi ne smije. A ako nema Ata, onda Ibn Bineđije. On priča, niko drugi. Ata kad je tu, ne priča, niko ne priča. Muftija Mekke. Za njega Zahedi kaže šejh ul-Islam, mufti Mekke, imamul haram. Radijallahu ta'ala anhu.